Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za poslednji septembarski dan u ovoj 2023. godini. Aleksandar Vučić je u izjavi za novinare u Beogradu, gde se sastao sa predsjednikom vlade Mađarske Viktorom Orbanom i prestolonaslednikom Abu Dabija šejkom Keledom bin Muhamedom bin Zajedom El Nahjanom, rekao da je telefonom dugo razgovarao sa američkim državnim sekretarom povodom najnovije situacije na Kosovu i Metohiji. Vučić je rekao da razgovor nije bio lak, te da je bilo stvari oko kojih su se saglasili i onih oko kojih se nisu saglasili. SAD prate raspoređivanje srpske vojske duž administrativne linije sa Kosovom i Metohijom, izjavio je portparol Bele kuće za nacionalnu bezbednost John Kirby i pozvao na povlačenje tih snaga kako bi se smanjile napetosti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručuje da nema povećanja borbene gotovosti vojske Srbije. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je da sutrašnji 1. oktobar, Međunarodni dan starih, donosi dve lepe vesti za penzionere u Srbiji. Penzije će biti veće za 5,5%, a počinje i primjena penzionerskih kartica, koje će najstarijima doneti brojne pogodnosti pri plaćanju roba i usluga. Popis poljoprivrede u Srbiji počinje sutra i trajaće do 15. decembra, objavio je Republički zavod za statistiku koji priprema, organizuje i sprovodi ovaj popis. Za vreme trajanja popisa za sva pitanja i nedoumice biće i to besplatno dostupan broj telefona 0800 444 005 u infocentru zavoda. Biće popisana porodična poljoprivredna gazdinstva, privredna društva, zemljoradničke zadruge, drugi oblici organizovanja sa statusom pravnog lica i preduzetnici registrovani da pretežno obavljaju delatnosti poljoprivredne proizvodnje, te privredna društva, zemljoradničke zadruge i drugi oblici organizovanja sa statusom pravnog lica i registrovani u drugoj delatnosti koji imaju organizacione delove u kojima se obavlja delatnost poljoprivredne proizvodnje. Na popisu će raditi 253 opštinska koordinatora i 2842 popisivača. U Centru za socijalni rad opštine Stara Pazova danas je svečano obeležena slava ustanove Svete mučenice Vera, Nada, Ljubav i majka im Sofija. Praznik je i ove godine obeležen na nivou kolektiva Centra za socijalni rad, a pored domaćina, direktorke Rade Žugić i zaposlenih, slavi su prisustvovali i saradnici opštinskog centra. U duhu vere, nade i ljubavi pročitana je molitva, obred rezanja slavskog kolača obavili su svešteno služitelji Miodrag Lujić, sveštenik hrama pokrova Presvete Bogorodice u Staroj Pazovi i Aleksandar Klasneti, sveštenik hrama Svetog Vasilija Ostroškog u Novim Banovcima. Kum ovogodišnje slave bio je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, a deo kolača kao buduća kuma preuzela je Ružica Taušanović, dugogodišnji socijalni radnik ove ustanove. Inače, slava Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova zvanično je ustanovljena i prvi put obeležena 2017. godine. U nedjelju 1. oktobra u svetu se obeležava Međunarodni dan starijih osoba sa ciljem da se naglasi važnost prilagođavanja životnog okruženja potrebama i sposobnostima stanovnika trećeg doba. Tim povodom u ponedjeljak 2. oktobra od 9 do 11 časova u Domu penzionera u Staroj Pazovi, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj organizuje okupljanje na kom će naši najstariji sugrađani imati priliku da razgovaraju o svom zdravlju sa stručnjacima. Dr. Dragana Vasiljević, specijalista javnog zdravlja, bit će tu za sva njihova pitanja i nedoumice, za sve korisne savete i konsultacije vezane za funkcionisanje službi u Domu zdravlja. Doktorka Irena Radinović, PR Staropazovačkog doma zdravlja, pozvala je sve penzionere da dođu u ponedjeljak na prijatno druženje i korisne razgovore. Kako Elektroprivreda Srbije najavljuje, u ponedjeljak 2. oktobra u Staroj Pazovi u periodu 12 do 14 časova bez struje ostaju potrošači u sljedećim ulicama: Jana Kolara od brojeva 37 odnosno 40 do brojeva 99 i 100, ulica Braće Barnak od početka do ulice Jana Kolara, kao i ulica Janka Jesenskog od početka do brojeva 27 odnosno 30.
Tokom noći jače na oblačenje sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do subote 7. oktobra pretežno sunčano i toplo sa dnevnom temperaturom u većini mesta i do 28 stepeni, a samo se u nedelju očekuje prolazno na oblačenje na severu uglavnom suvo, a u ostalim krajevima mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima uz izolovanu pojavu grmljavine. Krajem perioda, tačnije 5. oktobra, očekuje se novo na oblačenje koje će ponegde usloviti kratkotrajnu kišu i manji pad temperature. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje.